Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 22. maj. U opštini Stara Pazova sutra će biti održani izbori za članove Saveta mesnih zajednica. Biračka mesta će u svih 10 mesnih zajednica biti otvorena u 7 časova ujutru, a građani će moći da glasaju do 20 časova uz poštovanje svih epidemioloških mera. Izborna komisija je na vreme završila pripremu prema rokovniku izbornih radnji, kaže Vesna Jovanović, zamenica predsednika opštinske izborne komisije. Na teritoriji opštine Stara Pazova u birački spisak upisano je ukupno 55.399 birača koji će imati mogućnost da glasaju na 28 biračkih mesta. Jasna je razlika u odnosu na lokalne izbore koji su bili prošle godine kada je bilo 53 biračkih mesta. Ovo su brojevi biračkih mesta po mesnim zajednicama. U Belegišu 1, u Vojki 2, u Golubincima 2, u Krnjiševcima 1, u Novim Banovcima 3, u Banovcima Dunav 1, u Staroj Pazovi 8, u Starim Banovcima 3, u Surduku 1 i u Novoj Pazovi 6. Kandidature je podnelo 10 građanskih lista i 5 samostalnih kandidata u Staroj Pazovi, Vojki, Starim Banovcima, Golubincima i Belegišu. Ove godine postoje novine u načinu glasanja, a glasački listić je bele boje. Ove godine također, za razliku od prethodnih izbora koji su se odvijali do 2017. godine, prvi put je primenjen mešoviti, odnosno većinski izborni sistem. Građani će moći istovremeno da zaokruže i građansku listu, što znači da će moći da glasaju za sve kandidate sa te građanske liste, moći će da zaokruže samo kandidate na listi bez zaokruživanja građanske liste i moći će da zaokruže samostalnog kandidata. Novina na glasačkom listiću je da su iza naziva građanske liste navedeni svi kandidati sa te građanske liste, a ne kao kod proporcionalnog sistema gde se navodi samo prvi sa liste, odnosno njen nosilac. Također novina je i to da će liste i kandidati biti odvojeni linijom kako bi glasački listić bio pregledniji. Nastavlja se vakcinacija na više od 220 punktova u Srbiji. Danas također stiže i novi kontingent od 266.000 doza vakcina Sinopharm. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je naveo da je uveren da u narednih 20 dana možemo da dođemo do cifre od 50% vakcinisanih punoletnih, bar prvom dozom, ali da je sve na ljudima. U Srbiji je počela kampanja za vakcinaciju mladih protiv koronavirusa. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da će sednica kriznog štaba biti održana sledeće nedelje, dodajući da se razmišlja o eventualnom relaksiranju nekih mera. Poručila je da je epidemiološka situacija u velikoj meri stabilna zbog vakcinacije, ali i da nema mesta opuštanju dok se ne postigne kolektivni imunitet. Epidemiolog Branislav Tiodorović izjavio je da je manje od 12% vakcinisanih među građanima uzrasta od 18 do 35 godina, što je, kako je ocenio, nedovoljno i pozvao je mlade da se vakcinišu kako bi im festivali i kulturne manifestacije bili dostupniji. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju danas praznik posvećen prenosu moštiju Svetog oca Nikolaja. Sveti Nikola Zimski praznuje se 19. decembra u znak sećanja na dan svečeve smrti, a letnji 22. maja kada su svetiteljeve mošti 1087. godine prenete iz grada Mira u Likiji u tada pravoslavni Bari u Italiji. Na osnovu ugovora sa Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine, preduzeće Ekosan Plus iz Beograda vršit će suzbijanje komaraca na teritoriji opštine Stara Pazova. Obaveštavamo građane da će dana 24. maja u ponedeljak biti vršen tretman suzbijanja larvi komaraca u Staroj Pazovi, Starim Banovcima, Belegišu i Golubincima. Tretiraće se veća vodena staništa. Za tretiranje će biti korišćeni preparati koji nisu opasni za pčele. Vreme početka tretmana je 8 časova. Juče je počela završnica juniorskog prvenstva Srbije za odbojkašice, a tehnički organizator ovog sportskog događaja je odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove. Na turniru je prijavljeno 9
ekipa, a ono što je svakako posebno za ovaj sport na lokalu jeste da će se takmičiti dva kluba iz opštine Stara Pazova, a to su Jedinstvo i Omladinac iz Novih Banovaca. Prvenstvo Srbije igraće se u Staroj Pazovi, u Hali Park i u Hali u ulici Branka Radičevića, gde Jedinstvo inače igra svoje superligaške utakmice. Utakmice za treće mesto i finale igraće se u nedelju 23. maja u Hali u ulici Branka Radičevića od 10 časova, a direktan prenos možete pratiti na programu RTV Stara Pazova. Prvi dan vikenda donosi nam sunčano i toplo vreme, samo će na severu zemlje posle podne i uveče biti umereno oblačno, ali bez padavina. Iz Sredozemlja će stizati sve topliji vazduh, najviša temperatura do 28 stepeni. U nedelju pretežno sunčano i toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova. Prijatan dan!